Саша и Леся купил на Озвике. На интернет. Pozdrav. Srećan rad. Hvala. Kam su da vidite? Kako stojiš malo? Imam. Koliko imaš, koliko nemaš? 481. Da ti mnogo fali? Nemam. A tebi malo? Ajde gojim. Jeli? Tebi koliko fali? Ne znam. A? Čekaj da vidimo. Mi imamo, tebi dodamo stane. 1, 2, 3,